Dnevnik televizije Banat. Ministarka za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Gordana Čomić donela je danas odluku o raspisivanju izbora za članove nacionalnih saveta nacionalnih manjina koji će biti održani 13. novembra. U pitanju su redovni izbori koji se održavaju na svake 4 godine koliko prema zakonu o nacionalnim savetima traje mandat jednog saziva. Redovni izbori za članove svih nacionalnih saveta pa i za članove prvog saziva nacionalnog saveta održavaju se istovremeno, odnosno istog dana, istakla je Gordana Čomić. Nacionalni saveti će biti birani na 2 načina i ove kao i prethodnih godina, neposredno i putem elektronske skupštine. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog je 3. septembra u ponoć privremeno po zakonskoj odredbi zaključilo posebne biračke spiskove koji se vode za 23 nacionalne manjine koje imaju svoje pravo u Srbiji, kako bi se na osnovu toga utvrdilo koje nacionalne manjine idu na neposredne, a koje na elektorske izbore. I na osnovu toga 19 nacionalnih manjina ispunilo je uslove za neposredne izbore, navela je Čomić i dodala da će se birati predstavnici potpuno isto kada se raspisuju parlamentarni izbori. Na neposredne izbore ide albanska, aškaljijska, bošnjačka, bugarska, bunjevačka, vlaška, grčka, egipatska, mađarska, nemačka, poljska, romska, rumunska, rusinska, ruska, slovačka, slovenačka, ukrajinska i češka nacionalna manjina. Na izborima putem elektronske skupštine biraju se članovi goranske, makedonske, crnogorske i hrvatske nacionalne manjine. Izbori bi trebalo da se održe najkasnije 15 dana pre isteka mandata nacionalnog saveta koji je posljednji konstituisan, što je druga polovina novembra. Neposredne izbore za članove nacionalnih saveta nacionalnih manjina sprovode Republička izborna komisija i birački odbori. Na dan izbora biračka mesta se otvaraju 7 časova, zatvaraju 20 časova. U toku tog vremena biračko mesto mora biti neprekidno otvoreno. Izbori putem elektorske skupštine predstavljaju način posrednog izbora članova nacionalnih saveta, jer pravo glasa na tim izborima nemaju svi pripadnici nacionalne manjine upisani u poseban birački spisak, već samo oni koji su se u zakonom određenom postupku prijavili i ispunili zakonske uslove da budu elektori, odnosno na elektorskoj skupštini biraju članove nacionalnog saveta. Ključni uslov da neki birač dobije status elektora je da ga svojim potpisima podrži određen broj birača, pripadnika nacionalne manjine. Vlada Srbije izmenama uredbe o najvišoj ceni životnih namirnica propisala novu maksimalnu maloprodajnu cenu mleka. Dugotrajno mleko sa 2,8% mlečne masti od danas će najviše koštati 128,99 dinara. Prethodno je litar bio ograničen na 119,99, a zabranjen je izvoz do kraja septembra. Vlada je povisila maksimalnu cenu UHT mleka od 2,8% mlečne masti za 9 dinara i smanjila maksimalnu trgovačku maržu za sve vrste UHT mleka sa 12 na 5%. Uredbom se uvodi zabrana izvoza svežeg mleka i pojedinih mlečnih proizvoda do 30. septembra. U Pančevačkoj bolnici počeo je sa radom novi skener zahvaljujući novcu koji je obezbedio pokrajinski sekretarijat za zdravstvo. Tokom prošle nedelje, dok je trajala obuka radiologa i tehničara, prvi pacijenti obavili su snimanje na novom skeneru. Pacijenti kojima je u prethodna 2 meseca bila zakazano snimanje, bit će pozivani kada se jave u radiološku službu opšte bolnice. Posle 15 godina u opštu bolnicu stigao novi skener najsavremenije tehnologije, čija je cena oko 500.000 eura. Posle montaže i obuke radiologa, u ponedeljak je počeo sa radom. Dovoljno je reći da je skener koji je ranije radio u opštoj bolnici bio 16-slajsni, a novi je 64-slajsni. I mi se svi radujemo, ovo je jedna velika stvar, prvo što je velika stvar finansijski, a onda je značajna i medicinski. Ovaj novi skener je počinje danas da radi zvanično. Prošle nedelje su se radiolozi obučavali sa kolegom koji je došao iz inostranstva, prosto zato što je skener nov, nova tehnologija, 64-slajsni u odnosu na prethodni koji je bio 16-slajsni. To vam samo govori koliko je on precizniji, bolji i jači. Druga stvar, prosto će radiolozi s ovim skenerom imati jednu tačniju i bolju sliku pregleda samih pacijenata i sa sigurnošću mogu da nešto tvrde ili potvrde, te nema potrebe da pacijenti idu u neke privatne ili neke druge ustanove da bi uradili kvalitetan pregled.
automatski i ovu novu prostoriju, odnosno ona se renovirala kompletno, tako da je to veliki finansijski izdatak, a takođe i značajno za same pacijente, a i za naše radiologi i radiološke tehničare. Naravno da imamo listu čekanja zato što skener nije radio 2 meseca. Pacijenti hitni su bili uključivani u Beograd, u KBC-ovi tercijar, ali radiološka služba će se organizovati tako da ćemo svima izaći u susret i skeneri će se, naravno, oni koji su hitni i onkološki odraditi, što nikad nije ni bio problem ovdje. Dijagnostika skenerom je postala standard i veliki broj pacijenata bude upućivan na ovo snimanje, zahvaljujući novom skeneru, koji je tehnološki savremeniji od prethodnog, omogućit će se još bolja dijagnostika, veći i brži protok pacijenata. Premijera predstave Mačka u čizmama Narodnog pozorišta Sterija zakazana je za sredu 7. septembar u 19 časova. Predstava je rađena po motivima teksta Peđe Trajkovića u režiji Miodraga Dinulovića, koga vršačka publika pamti po predstavi Neviđena Crvenkapa, koje se u pozorištu Sterija igra već 10 godina. Kada sam promišljao šta je to posle predstave koja je toliko uspešna, treba uraditi ponovo, vrlo sam pažljivo mislio i smislio da je potrebno napraviti omaž Steriji na sceni za decu i mlade. Tako da je komad Peđe Trajkovića Mačak u čizmama, znači muški mačak, u mojoj adaptaciji doživeo potpunu promenu u ženu, u mačku, koja tog ćiru, potpuno slučajno se glavni lik zove isto kao i njegov tumač, ali to je zaista slučajnost. Taj gladni i ne tako pametni mladić ćira koji ima mačku koja je vrlo prepredena i pametna i koja voli da čita, pritom bajke, oni njih dvoje rešavaju da budu laža i paralaža i da prevare naivnog kralja i pomodnu princezu koja je negde komediografski tip pokondirene tikve i da steknu sve ono što nemaju. Reditelj je predstavu posvetio nedavno preminulom tekstopiscu Peđi Trajkoviću, koji je, kažu, ostavio neizbrisiv, inteligentan trag sa jasnim porukama za jednostavan i srećan život. U predstavi igraju glumci vršačkog pozorišnog ansambla, a kao novi član je mladi glumac iz Kruševca. Toliko nam je sreće doneo Ivan Ćirić, mladi glumac. Imali smo sreće s mladim glumcima, ali on je nekako se uklopio u prvom trenutku čim je ušao u pozorište. Jedno takvo divno i neiskvareno stvorenje, kojih je danas tako jako retko. U trenucima kad treba u predstavi kao mačka u čizmama da budem ljuta na njega, ja se od njega urnebesno smejem, zato što je jako zabavan. Iskoristio bih samo priliku da pozovem svu decu i sve one koji se tako osjećaju, da dođu i da se zabavljaju s nama i da možda i nauče nešto, jer nam je kraj vrlo, vrlo poučan. Pozivam decu da povedu roditelje, jer mislim da će se lepo zabaviti i roditelji. I postavit ćemo par pitanja kroz ovu predstavu, kao što nam je Sterija postavljao kroz ove godine, decenije i vek. Stalno pitanje na koje treba da odgovorimo, da se prepoznamo u komičnom ogledalu sterijanskom i da pokušamo barem malo da promenimo život oko sebe ili bar sebe ako život ne može. Repriza predstave je 9. septembra u 19 časova. Zavod za zaštitu spomenika kulture u Pančevu započeo je sa realizacijom projekta istraživačkih i konzervatorskih radova na obnovi dvorca porodice Bisingen-Nipenberg u Vlajkovcu. Projekat je finansiran od strane Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i predviđa izradu dokumentacije za izvođenje konzervatorsko-restauratorskih radova na fasadi i idejnog rešenja obnove dvorca sa predlogom buduće namene. Neposredno pored puta koji povezuje Rumuniju i Srbiju, u blizini grada Vršca nalazi se veličanstveni dvorac iz 19. veka. Uzdižući se iznad ravnice koja ga okružuje, dvorac Bisingen-Nipenburg, iako gubi bitke sa vremenskim neprilikama, i dalje stoji prkosan. Njegova fasada otpada i otkriva cigle. Krov je delimično urušen, a park oko njega je zarastao. Međutim, nije uvek bilo tako. Kada je izgrađen, ovaj dvorac je bio prava ikona klasične arhitekture kasnog 19. veka. Izgrađen je 1859. godine po nalogu uticajnog austro-ugarskog plemića,
grofa Močonija Đerđa. Dvorac je bio jedan od najvažnijih porodičnih poseda u ovom delu Vojvodine. Otprilike 30 godina nakon što je izgrađen, zamak je promenio vlasnika. Godine 1888. grofova ćerka Georgina Močonji udala se za člana ugledne i veoma stare aristokratske porodice, grofa Rudolfa Gabora Bisingena Nipenburga. Koreni njegove porodice su iz srednjovekovnog regiona Virtemberg u Nemačkoj, a bili su uticajni širom centralne i jugoistočne Evrope. Ovim brakom dvorac sa imanjem u Vlajkovcu prešao u njihove ruke. Dvorac je u to vreme bio poznat po svojoj ogromnoj dragocenoj biblioteci, koja je imala više od 20.000 naslova retkih knjiga, kao i po mnogim vrednim porcelanskim predmetima i drugim umetninama. Zamak je nekada gledao na prostrani park. Plemići porodica Močonji, Bisinger, Nipenburg uložili su velike napore da park dvorca učine jednim od retkih oaza flore i faune u regionu. Oblikovali su ga po uzoru na klasične francuske parkove i zasadili nekoliko retkih i ugroženih vrsta biljaka koji danas tu postoje. Između posebno dizajniranih jezerca u parku se uzdižu retke vrste hrasta, bukve i breze. Neke od ovih vrsta inače rastu samo u Severnoj Americi, što ovaj usamljeni i zarasli park čini zaista jedinstvenom lokacijom u severnom regionu Srbije. Turistička organizacija Vršca svim građanima Vršca i posetiocima za 64. dane berbe grožđa nudi zanimljiv turistički sadržaj, gradsku turu, obilazak znamenitosti grada, tri gradska trga, crkve Svetog Nikolaja, apoteke na stepenicama, Konkordija, u subotu i u nedelju od 16 časova. Polazak je ispred apoteke na stepenicama, Kumanovska 1. Cena obilaska je 400 dinara. Obilazak Vršačkih planina, Vršački zamak, Vidikova, crkva Svetog Teodora, u subotu i nedelju od 10 sati. Polazak je ulici Stevana Nemanje, broj 41. Cena je 400 dinara. U cenu su uračunate ulaznice i prevoz. Obilazak Vinogorja do sela Gudurice i degustacija vina u subotu od 14 časova i nedelju od 15 časova. Polazak je ulici Stevana Nemanje, broj 41, a cena je 900 dinara. U cenu su uračunate ulaznice i prevoz. Karte se mogu kupiti na dan polaska na turističko-informativnom pultu ispred turističke organizacije Vršca Trg Pobede broj 1. Turistička organizacija Vršac poziva devojke za učešće na izboru za vinsku lepoticu. Učešće prijaviti putem e-maila tik.vsplanine@gmail.com ili doći lično u prostorije turističko-informativnog centra u dvorsku broj 7 od 10 do 16 časova. U toku je prijava dece za grožđebalski maskembal. Prijava se može izvršiti lično u prostorijama turističko-informativnog centra dvorska broj 7 od 10 do 16 časova ili pre početka maskembala u subotu od 9 sati i 45 minuta. Predškolci i prvaci iz cele Srbije imaće priliku i ove godine da učestvuju na tradicionalnom 11. dečijem konkursu kompanije Forme Ideale pod nazivom Nacrtaj, oboji i osvoji. Prenosimo vam njihovo saopštenje za javnost. Tokom protekle decenije na konkursu je učestvovalo više od 500.000 dece koje su kreativno i inspirativno prikazivala kako treba da izgleda njihova idealna soba. I ove godine sva deca iz predškolskih ustanova i prvih razreda osnovnih škola od 1. do 30. septembra mogu da naoštre svoje olovke i bojice, pripreme flomaster ili odaberu neku drugu likovnu tehniku i kreiraju crtež na temu Moja idealna soba. Udruženje sportskih ribolovaca Smuđ iz Plandišta uspešno je organizovao još jedan turnir u sportskom ribolovu na ribnjaku Bager u Plandištu. Na turniru Method Fida Cup 2022. učestvovalo je ukupno 10 ekipa i više od 20 takmičara. Prvo mesto osvojio je Dragan Janković, drugo mesto Čađević Nemanja. Treće mesto Goran Adamov, a specijalnu nagradu Udruženje sportskih ribolovaca Smuđ iz Plandišta uručilo je najmlađem takmičaru ovog turnira Predragu Buzareviću. Proteklog vikenda na košarkaškom terenu u Železničkom parku u Beloj Crkvi već po tradiciji održana je turnir u basketu 3x3. Ovaj sportski događaj su organizovali Kancelarija za mlade, Centar za kulturu, Sportski savez opštine Bela Crkva i Savet za mlade, a sve pod pokroviteljstvom opštine Bela Crkva. Prvi dan turnira bio je namenjen podmlatku do 14 godina. Prvo mesto osvojila je ekipa Bambusi.
Drugog dana igrali su senior i drugog dana turnira u seniorskom delu takmičenja učestvovalo je 13 ekipa, 6 ekipa iz Bele crkve i 7 ekipa iz Vršca. Prvo mesto osvojila je ekipa Breg 013 iz Vršca. Najbolji igrač turnira u seniorskom delu bio je Dušan Blagojević iz pobedničke ekipe Breg 013. Fudbalski klub Mladost iz Velike Grede u subotu 10. septembra i nedelju 11. organizuje treći po redu turnir u fudbalu Trofej Velike Grede 2022. za dečake i devojčice uzrasta od 2009. do 2014. godišta. Fudbalski turnir za mališane organizuje se na terenima Sportsko-rekreativnog centra Mladost u Velikoj Gredi. Kotizacija za učešće na ovogodišnjem turniru iznosi 6.000 dinara. Na deonici puta Vršac-Vatin najavljeni su radovi na rehabilitaciji do 9. septembra tokom svetlog dela dana uz neizmenično propuštanje vozila. Vozačima se savetuje oprez. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pančevo u Južnom Banatu registrovano je 177 novih slučajeva koronavirusa. U Pančevu 63, Vršcu 40, Kovinu 19, Kovačici 14, Beloj Crkvi 9, Alibunaru 19, Plandištu 4 i Opovu 9 slučajeva. Vreme u Vršci i okolini tokom sutrašnjeg dana oblačno sa mogućim padavinama. Jutarnje temperature oko 15 stepeni, najviša dnevna do 27. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.